Radovan Dobrojević iz Surduka u svom gazdinstvu ima 8 grla koja su vakcinisana protiv nodularnog dermatitisa, poznatijeg kao bolest kvrgave kože. Pored toga, izvađena im je krv radi ispitivanja na bolesti kao što su bruceloza i leukoza. Ove akcije su značajne, redovno kontrolišemo grla sva i po nekoliko puta, u zavisnosti od potrebe. A što se tiče bolesti, je li imate problema sa tim? Ne, nemam problema sa bolestima. Gojete su zdrava. Pored vakcinacije i vađenja krvi, istovremeno se realizuje i tuberkulinizacija, pa će tako grla biti ispitana i na ovu bolest. Tuberkuloza uvek vreba. Da li su to neadekvatni uslovi, znači držanja zamračene štale, štale sa viškom vlage, znači one su uvek potencijalna opasnost da može da bude tuberkuloza. Pogotovo kod krava, gde tuberkulozni uzročnik jednostavno prelazi u mleko, pa postoji mogućnost, znači konzumaciju mleka, znači da ugrozi zdravlje naših ljudi. Akcija je besplatna i sprovodi se tokom septembra i u Belegišu, Starim i Novim Banovcima i Golubincima svakog radnog dana od 9 do 14 časova. Jedino što će uzgajivači goveda imati obavezu da plate kada veterinar dođe u posetu jeste tuberkulinizacija, što ih košta 300 dinara po grlu, dok još toliko po grlu plaća država. Svi držaoci stoke su obavezni da sprovedu program mera koju je država napisala, a i oni, mi koji učestvujemo u sprovođenju toga smo obavezni, znači ne možemo da biramo ni mi, ni oni da li hoćemo ili nećemo, to je nešto što je obavezno. Preko 1000 goveda u 5 naseljenih mesta u Staropazovačkoj opštini obuhvaćeno je programom mera zdravstvene zaštite životinja za ovu godinu, koji se inače usvaja svake godine ponaosob.